Ljeto 20. upravo je otišlo. Nije čekalo datum kojim smo mu mi ljudi odredili. Jednostavno se ugasilo. A ovo ljeto po svemu drugačije i nije bilo tako loše. Poslije proljetnih redova za sve, ovo najtoplije godišnje doba nije razočaralo. Bar ne jako. Osječani brzo su se prilagodili na nove uvjete. Uživali u ljetu organizirano i onako po svome.